Kako je Srbija pristupila programu Partnerstvu za mir 2006. godine, naša država i NATO alijansa kontinuirano unapređuju međusobnu saradnju i dijalog, dok aktivno učešće Srbije u nauci za mir i bezbednost od 2007. godine predstavlja korak dalje u učvršćivanju tih odnosa koji traju i danas. Ovaj program spaja naučenike iz Srbije sa kolegama iz sveta kako bi udruženim snagama doprineli bezbednosti, stabilnosti i solidarnosti između nacija. Od 2007. godine pa do danas, Srbija je kao partnerska zemlja učestvovala u brojnim projektima u okviru programa Nauka za mir i bezbednost. Neki od njih, koji su svakako obeležili ovu skoro dvodecenijsku saradnju, su proizvodnja biogoriva iz algi, flasteri koji s pomoć veštačke inteligencije prate vitalne funkcije kod ljudi, bezlitijumske superbaterije, kao i program Dexter. Srbija participated in last years in project Dexter, which is projects for identification of explosive devices in places of public gatherings in order to stop possible terrorist attacks, in cooperation with our Vinča Institute and other scientists from different NATO and EU members countries like Germany, like France, like Finland. Ovakvi projekti primer su značajne saradnje Srbije i NATO članica, a u budućnosti još jedan od fokusa na kome bi se bazirali dalji zajednički projekti mogla bi biti i sajber bezbednost, budući da Srbija već ima određene kapacitete kada je reč o toj oblasti. Srbija is, I can say, openly leading country in our region in that area, because we are only country who has special prosecutor for ICT crime and also the most numerous police unit within our Ministry of Interior for the fight against ICT crime. O saradnji, ali i značaju Srbije i ovog regiona za alijansu, govorio je i komandant Združenih snaga NATO-a iz Napulja, admiral Stuart Manch. On je decembra ove godine u Beogradu na ceremoniji primopredaje dužnosti šefa NATO vojne kancelarije za vezu istakao da je Srbija ključni partner u rešavanju regionalnih i globalnih pretnji poput terorizma i međunarodnog kriminala. NATO and Serbia have been formal partners for 18 years now. NATO respects Serbia's neutrality, and so the breadth and depth of the relationship is as determined by Serbia. But on behalf of NATO, we're very appreciative of the extent of the partnership that we have. And finally, I would say that this region is very important to NATO, as was publicly proclaimed after the Washington, D.C. summit last July. And so this region will remain an enduring interest of NATO. Nauka za mir i bezbednost, kao i ostali programi saradnje u okviru NATO-a, donose brojne pogodnosti ne samo članicama alijanse, već i partnerskim državama poput Srbije. Naša zemlja jedna je od vodećih kada je reč o broju programa u okviru nauke za mir i bezbednost. A od 2014. godine pa do danas, realizovano je preko 40 aktivnosti u okviru ove inicijative. Srbija, kao aktivan partner, nastavlja da sarađuje sa NATO-om i na taj način pruža doprinos regionalnoj i globalnoj bezbednosti.